Konkurs za dodelu studentskih kredita i stipendija raspisuje se svake školske godine, najmanje 3 mjeseca pre početka školske godine od strane Ministarstva prosvete. Iz njihovog budžeta se izdvaja više od 660 miliona evra za stipendiranje studenata, dok se za kreditiranje izdvaja oko 730 miliona. Prema zvaničnim podacima, u proseku se na godišnjem nivou za dodelu studentskih kredita ili stipendija prijavi oko 20.000 studenata visokoškolskih ustanova, a u školskoj 2022/2023 stipendista je bilo 8.282, a odobrenih korisnika kredita 6.798. 16. novembra objavljena je preliminarna lista učenika srednjih škola u Srbiji koji su u školskoj 2023/2024 godini dobili stipendije Ministarstva prosvete. Studentima se stipendija i kredit isplaćuju u 10 mjesečnih rata, a mjesečno dobijaju 13.000 dinara. Važno je naglasiti da se broj studentskih stipendija kredita utvrđuje prema raspoloživim sredstvima u budžetu Republike Srbije za odgovarajuću godinu. Studentima se stipendija i kredit isplaćuju u 10 mjesečnih rata, a mjesečno dobijaju 13.000 dinara. Isplata učeničkih stipendija i kredita se očekuje krajem godine, navedeno je na zvaničnom sajtu Ministarstva prosvete. Na sajtu Ministarstva stoji da se odobrena stipendija isplaćuje preko studentskog tekućeg računa otvorenog u najbližoj ekspozituri banke Poštanska štedionica. Besplatan tekući račun za uplatu učeničkih kredita, odnosno stipendija, može se otvoriti u bilo kojoj ekspozituri banke Poštanska štedionica. Učenici koji su punoletni i posjeduju ličnu kartu, račun mogu otvoriti samostalno uz prezentovanje đačke knjižice. Učenici koji su maloletni, bez obzira da li posjeduju ličnu kartu ili ne, račun otvaraju obavezno uz prisustvo roditelja, uz dostavljanje izvoda iz matične knjige rođenih i đačke knjižice ili potvrde iz škole. Ukoliko maloletno lice posjeduje ličnu kartu i došlo je sa roditeljem čije se ime nalazi u ličnoj karti, nije potrebno donositi izvod iz matične knjige rođenih. Ukoliko je roditelj koji je pratilac učenika čije ime nije u ličnoj karti maloletnog deteta, izvod iz matične knjige rođenih je neophodan. Dokumentovan prigovor na obrascu preko škole koju pohađa može se podneti najkasnije do 24. novembra ove godine. Ukoliko učenik smatra da je neki od elemenata za bodovanje netačno prikazan, može se podneti dokumentovan prigovor na obrascu preko škole koju pohađa i to najkasnije do 24. novembra ove godine.